Na vakcinom punktu u hali sportova u toku je revakcinacija, odnosno građani koji su primili prvu dozu Sinopharmove vakcine protiv COVID-a sada primaju drugu dozu, nakon koje vakcina pokazuje svoj puni efekat, odnosno izaziva imuni odgovor organizma. Revakcinacija građana po pozivu i prema spiskovima e-uprave obavlja se od 9 do 15 sati. Na spisku za revakcinaciju danas je 312 građana, a za sutra 191. Na građane se apeluje da ne dolaze pre zakazanog vremena da se ne bi stvarala gužva. Od juče je u hali nastavljena i redovna vakcinacija, odnosno građani koji su se prijavili preko e-uprave pozivaju se da prime prvu dozu vakcine. Redovna vakcinacija se obavlja u vremenu od 15 do 20 sati. Na jučerašnjem spisku bilo je 109, a za danas vakcinacija je zakazana za 108 građana. Tokom vikenda u subotu i nedelju, kao i u ponedeljak i utorak u dane praznika, bit će nastavljena revakcinacija, dok će vakcinacija biti obustavljena i nastavljena u sredu 17. februara.